Dobar dan, poštovani gledalci. U nastavku sa vama Danijel Vuksanović uz vremensku prognozu za Brčko distrikt i Bosnu i Hercegovinu. Ostanite uz nas. Danas nas očekuje kombinacija oblačnog i pretežno sunčanog vremena. Temperatura će se kretati između 17 i 29 stepeni. Najtoplije će biti u 16 časova i 17 časova. Sutra će u Brčkom prevladati kišne padavine, što će donijeti vlažan i hladan dan. Vjerovatnost kiše je visoka, a oborine će biti umjerene. Temperature će se kretati između ugodnih najviše 16 stepeni i hladnih najniži 10 stepeni. Tokom narednih 10 dana očekuje se promjenjivo vrijeme u smjeru sunčanih, oblačnih, kišovitih i olujnih perioda. Kiša se prema trenutnim prognozama očekuje u četvrtak i petak. Temperature će se značajno oscilirati, a najviše dnevne vrijednosti kretat će se od 19 do 31 stepen. Dok će jutarnje temperature uglavnom zadržavati između 11 i 16 stepeni. Najtopliji dan bit će utorak sa maksimalnim 31 stepenom, dok će najniža maksimalna dnevna temperatura da se očekuje u petak, kada će iznositi oko 19 stepeni. U Hercegovini će danas prevladati pretežno sunčano vrijeme, u Bosni će biti umjereno oblačno, u poslijepodnevnim satima širom Bosne može biti lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i jugozapadnog smjera, jutarnja temperatura zraka od 11 do 17, na jugu zemlje do 21, a najviša dnevna od 26 do 31, na jugu zemlje do 33 stepena. Danas u Prijedoru, očekuje nas oblačno jutro s povremenim pljuskovima. Šanse za oborine su male, predviđa se lagana kiša, predviđa se značajan temperaturni raspon s najvišom dnevnom temperaturom od 30 stepeni sa najnižom od 15. U Banja Luci jutro će biti oblačno, ali tokom poslijepodneva prevladat će sunčano vrijeme. Predviđa se minimalna količina oborina, najviša dnevna temperatura iznosit će 30 stepeni, dok će najniža temperatura biti ugodnih 16 stepeni. Danas u Doboju očekuje nas promjenjiva oblačnost, ali će povremeno provirivati i subotice. Predviđa se minimalna količina oborina, predviđa se značajna razlika u temperaturama s najvišom od vlažnih 30 stepeni i najnižom od vlage 15. U srijedu će u Bijeljni prevladati sunčano vrijeme, što će pogodovati boravku na otvorenom. Temperature će pokazivati značajne razlike od visokih tropskih 30 do umjerenih niskih 15 stepeni. A danas u Trebinju očekuje se vedro i sunčano vrijeme. Temperature će se kretati od maksimalnih ugodnih 29 stepeni do minimalnih lijepih 17 stepeni. U Bihaću danas će jutro biti sivo i oblačno, ali će se nebo potpuno razvedriti, što će dovesti do ugodnog poslijepodneva. Postoji mala vjerovatnost za slabe oborine. Temperature će se kretati između najviših 29 i najnižih 15 stepeni. U Tuzli povremeni oblaci mogu nakratko zasjeniti sunce, ali uopšteno će biti sunčano. Temperature će biti raznolike s najvišom do umjerenih vrućih 29 i najnižom od 14 stepeni. U Zenici danas očekuje nas pretežno sunčano vrijeme s tek nekoliko visokih oblaka. Temperature će se kretati od značajno vrućeg maksimalnih 29 stepeni do ugodnih 14 stepeni tokom noći. A danas u Mostaru očekuje nas vedro i sunčano vrijeme. Najviša dnevna temperatura dosegnut će spani 32 stepena, što je u oštrom kontrastu s ugodnih 17 koliko će biti tokom noći. Poštovani gledalci, ovim završavamo današnju vremensku prognozu za Brčko distrikt. Hvala na povjerenju. Ekipa radio televizije Puls Brčko želi vam ugodan ostatak dana, a mi se vidimo sutra u istom terminu.